Evo, bliži se taj 15. april kada se zvanično završava grejna sezona, međutim i nakon toga do nekog 3. maja imamo obavezu pripravnosti, a praksa u posljednjih par godina je pokazala da vreme ne ide na ruku ni u prvoj polovini maja mjeseca, tako da smo mi i prošle i preprošle godine, tamo negde i 8. i 9. i 10. maja bili prinuđeni strane spoljnih temperatura da ponovo pokrenemo naše postrojenje. Tako će biti i ove godine, pratit ćemo vremensku prognozu i svakako u svakom trenutku kada to spoljne temperature i vremenski uslovi zahtevaju, mi ćemo biti spremni da opet pokrenemo naše postrojenje, ali ja se nadam da je to tu u drugoj polovini aprila konačno završimo tu grejnu sezonu. Što se tiče ocene protekle grejne sezone, što se tiče nekih naših tehničkih stvari, stvarno je bila na nekom zavidnom nivou, nismo imali nekih većih ispadanja. Ono što se dešavalo, rešavali smo u toku noći, tako da bukvalno ni jedan naš korisnik, ni jedna zgrada, ni jedan objekat nije bio bez grejanja, ni jednog trenutka. Moramo biti zadovoljni, to je sve plod ulaganja gradske toplane u naš sistem i pravilno, uslovno da kažem, ono po školskom primjeru urađenih remonta između dve grejne sezone. Čekamo taj završetak grejne sezone i da opet krenemo u jedan malo možda i detaljni remont, jer oprema je već 10 godina stara, odvojili smo određena sredstva, tako da ćemo u pauzi između dve grejne sezone uraditi taj detaljni remont, dijagnostikovati sve što je pravilo problema, nekih malih problema u toku ove sezone, to ćemo otkloniti i da se spremamo za sljedeću grejnu sezonu.